Dela apostolska, 19. glava. Pavle u Efesu. A kad je Apolos bio u Korintu, Pavle prošavši gornje oblasti dođe u Efes i tu nađe neke učenike. Njima reče, jeste li primili Duha Svetoga kad ste poverovali? Odgovoriše mu, nismo ni čuli da postoji Duh Sveti. Reče im još, u ime čega ste kršteni? A oni rekoše, u ime Jovanovog krštenja. Na to Pavle reče, Jovan je krstio pokajničkim krštenjem govoreći narodu da poveruje u onoga koji za njim dolazi, to jest u Isusa. Kad to čuše, krstiše se u ime Gospoda Isusa. I kad je Pavle položio ruke na njih, siđe Duh Sveti na njih, pa govorahu jezicima i prorokovahu. A beše ih u svemu oko 12 ljudi. Tada uđe u sinagogu i tu je istupao slobodno 3 mjeseca govoreći o carstvu Božjem i trudeći se da ih ubedi. Kako se pak neki pokazivaše okoreli i nepokorni ružeći nauku pred svima, on odstupi od njih, odvoji učenike i svakodnevno propovedaše u školi nekog tirana. Ovo je potrajalo 2 godine, tako da su reč Gospodnju čuli svi koji su živeli u Aziji, Judeji i Grci. A Bog je preko Pavlovih ruku činio neobična čuda, tako da su i ubruse za znoj i kecelje sa njegovog tela odnosili na bolesnike i bolesti su ih ostavljale i zli dusi su izlazili iz njih. A neki od Judeja, koji su skitali i zaklinjali duhove, počeše prizivati ime Gospoda Isusa na one koji su imali zle duhove, govoreći im, zaklinje vas Isusom koga Pavle propoveda. 7 sinova jednog Judejina, Skeve, prvosveštenika, činili su ovo. Ali zli duh im u odgovoru reče, Isusa poznajem i Pavla znam, ali ko ste vi? I čovjek u kom je bio zao duh, skoči na njih, nadvlada ih sve i pokaza im svoju nadmoć, tako da su goli i izranjavljani pobegli iz one kuće. To doznaše svi Judeji i Grci, koji su stanovali u Efesu, i uđe strah u sve njih, te se veličalo ime Gospoda Isusa. A mnogi od onih koji su bili poverovali, dolažahu i ispovedajući se, kazivahu svoja dela. Od onih pak, koji su se bavili vraćanjem, priličan broj donese svoje knjige na gomilu, pa ih spališe pred svima, proračunaše njihovu vrednost i nađoše da vrede 50.000 srebrenika. Tako je reč Gospodnja snažno rasla i pokaza svoju moć. Posle ovih zbivanja naumi Pavle u duhu da prođe Makedoniju i Ahaju i da se uputi u Jerusalim rekavši, pošto budem tamo, moram i Rim videti. Stoga posla u Makedoniju 2 svojih pomoćnika, Timoteja i Erasta, a sam ostaje još neko vrijeme u Aziji. U ono vrijeme pak nasta ne mala uzbuna zbog nauke Gospodnje. Jer neki čovjek po imenu Dimitrije, kovač srebra, koji je izrađivao srebrne hramove Artemidine i zanatlijama pružao ne malu zaradu, sakupi ih i radnike koji su se ovim bavili pa reče, ljudi, vi znate da naše blagostanje dolazi od ovoga posla, a posmatrate i slušate da je ovaj Pavle ne samo u Efesu, nego skoro po svoj Aziji ubedio i odvratio mnogi narod govoreći da bogovi, rukama napravljeni, nisu bogovi.
ali ne postoji samo opasnost da izgubi ugled ovaj naš zanat, nego i hram velike boginje Artemide neće se smatrati ni za šta, pa će se i šteta naneti veličanstvu boginje koju poštuje sva Azija i ceo svet. A kad su čuli ovo, ispunjeni gnevom, vikahu govoreći, velika je Artemida Efeska, i bi pometnja u gradu, pa navališe jednodušno u pozorište i odvukoše Makedonce, Gaja i Aristraha, Pavlove saputnike. Kada je pak Pavle hteo da uđe u narod, učenici mu ne dadoše. A neki od Azijarha, koji su mu bili prijatelji, poslaše k njemu i savjetovahu ga da se ne pojavi u pozorištu. Jedni su vikali jedno, a drugi drugo, jer je skup bio smućen i većina nije znala radi čega su se iskupili. U to podstakoše iz naroda Aleksandra, koga su Judeji gurali napred. Aleksandar pak mahnu rukom i htede da se brani pred narodom. Ali kad doznaše da je on Judejin, povikaše svi u jedan glas i vikahu oko 2 sata, velika je Artemida Efeska. Najzad, gradski pisar utiša narod i reče, Efešani, koji to čovjek ne zna da je grad Efes čuvar hrama velike Artemide i njenog kipa koji je pao s neba? Pošto je to neosporno, vi treba da budete mirni i da ništa naglo ne činite. Dovedoste ove ljude koji nisu pokrali hram, niti hule na našu boginju. Stoga, ako Dimitrije i majstori koji su s njim imaju tužbu protiv nekog, ima dana kad se sudi i namesnici su tu, neka tuže jedan drugoga. Ako li nešto više tražite, rešit će se u zakonitoj skupštini, jer nam preti opasnost da budemo tuženi za današnju bunu, pošto nema nikakvog razloga kojim bismo mogli da se opravdamo za ovu bunu. Rekavši ovo, raspusti skup.